Ranije penzionisani policajci traže da njihova prava budu izjednačena sa pravima policajaca koji sada odlaze u penziju po zakonu o unutrašnjim poslovima. U Udruženju penzionisanih policajaca tvrde da su oni koji su stvarali i MUP Republike Srpske i Republiku Srpsku dovedeni u nepovoljan položaj zbog kojeg jedva preživljavaju. Radili smo isti posao, imamo jednak broj godina staža, jednako uplaćivali doprinose, ali naša penzija je za 50% manja od policajaca koji sada odlaze u penziju. Ovo poručuju penzionisani policajci koji su u penziju otišli posle 2000. godine po zakonu o penzijskom invalidskom osiguranju. Oni traže da budu obuhvaćeni zakonom o unutrašnjim poslovima po kojem po znatno boljim uslovima sada u penziju odlaze policajci u Srpskoj. Tražimo upravo zbog toga, zato što smo radili iste poslove, iste zadatke, ali daleko u težim uslovima u toku rata u odnosu na ove koji su došli i onaj ista ovlaštenja imali, isti beneficirani radni staž za godinu dana radnog staža, računali se i nama tada onaj 16 mjeseci ko što se i njima, iste doprinose onaj plaćali, penzijsko invalidsko osiguranje. I mi tada i oni sada. I najkraće da rečeno da svedem sve to, onaj, mislim da je to pre svega moralno, da to vlada uradi sad, da te ispravi tu grešku, da je višestruko opravdano ovo što sam ja naveo i pravno je osnovano. Glavna razlika je u prosjeku koji se uzima u obračunu penzije kod policajaca koji su po starom zakonu otišli u penziju posmatranje jednogodišnje, a kod sadašnjih policajaca uzima se petogodišnji prosjek. Recimo, išli smo u penziju sa 1/3 naše plate, a oni idu sa 75% od plate, sa novim zakonom o unutrašnjim poslovima. A mi smo otišli po zakonu, znači od jedne plate otišli sa 1/3. Ako radnik imao, evo, primar 1.500 maraka, ja sam otišao sa 518 maraka u penziju. Ja sam penzionisan po rješenju zakona o PIU, gdje sam dobio penziju za 40 radnih godina u MUP-u 500 maraka, a sadašnje moje kolege koji idu sa istog radnog mjesta i sa manjom platom dobijaju od 800 do 900. Znači ja dobijam malte ne 50% penzije za koju sam isto uplaćivao kao i oni. Penzionisani policajci su nekoliko puta pisali vladi, ali za sada su bez konkretnog odgovora. Traže da vlada odgovarajuće aktivnosti u rješavanju njihovog problema preduzme najkasnije do 28. juna.